Dok mi ovdje večeras razgovaramo u zatvorima Srbije, ne nalazi se ni jedan političar koji je bio na vlasti u posljednje tri decenije. Svi oni su izbjegli krivičnu i svaku drugu političku odgovornost za ono što su radili. Za štetu koju su naneli budžetu od republičkog do lokalnog nivoa, za lopovluk i za uništavanje ove prelepe zemlje koju nam je Bog dao. Onaj koji je krao ne može nikada više doći u funkciju da vrši državnu vlast i da ponovo krade.